U programu naše televizije prenosit ćemo finalni meč sedmog po redu tradicionalnog novogodišnjeg malonogometnog turnira Visoko 2010, koji svake godine sasvim sigurno pokazuje da je jedan od najjačih turnira u regionu. Evo ovaj recimo sedmi koji će se okončati finalom ovom utakmicom. Sasvim sigurno je jedan od najjačih u posljednje vrijeme, prije svega s druge strane za Sarajevo osiguranje nastupaju Elbis Šabić, zatim Mato Kozina, Marko Galić, Bajres Pahić, Alem Genjac, Mirza Đapić, Rajf Ahmić, Mirnaz Brešić, Emin Omerdić i Mahir Karić. Sudijski pale Riđalović, Topalović, suci iz Zenice, inače su sudili ovih svih pet dana turnira i to jako dobro, bez i jedne zamjerke na suđenje. Nadamo se da će tako proteći i ovaj finalni meč. Inače, utakmice za treće mjesto Mesnica, odnosno Industrija Mesa Semić je savladala BIOS nakon penala sa 14-13. U regularnom toku utakmice bilo je 2-2. Dva puta Đidić je pogodio za Industriju Mesa Semić, a Edin Beše i Đafo za ekipu BIOS-a iz Ilijaša. Umeđu vremenu je u prekršaju prvog prekršaja ekipe Sarajevo osiguranja. Dakle, onda nakon završetka utakmice Semić BIOS za treće mjesto slijedili su kazneni udarci. Čak se 14 serija izvelo i na kraju Industrija Mesa Semić je slavila pobjedu 14-13. Eto, želja naše sportske redakcije televizije Visoko bila je da propratimo ovaj sportski događaj i evo s razlogom slobodno možemo reći i opravdano prenosimo finalni susret, duel dvije po najbolje ekipe, iako evo recimo ovaj turnir što se tiče kvaliteta ekipa je poprilično ujednačen. Kada pomenem podatak da je na primjer evo ekipa Eko Sirovne napustila takmičenje, a da niti u jednog gola nije primila u regularnom toku utakmice, sam ovaj podatak govori u prilog ovoj činjenici. Drugi prekršaj Sarajevo osiguranja načinjen na sredini terena, tu na parketu je ostao ležati jedan igrač diskoteke Chanel. Zanimljiva ova momčad evo koju predvodi Đeran Muminović. Od ove godine se dakle takmiči pod ovim imenom. Prije to bilo malo nogometni klub Orlić, oni su dva puta osvajali malo nogometni ovaj turnir novogodišnji u Visokom i svake godine ova ekipa dospije u samu završnicu, tako je bilo i ovoga puta. Da se vratimo dešavanju na parketu, Lokmer je jedna pogrešna lopta ka Harisu Harbi, jednom od najboljih pojedinaca do sada na turniru, sasvim sigurno uz, na primjer, evo, Fenana Salčinovića iz Industrije Mesa Semić, zatim uz Mahira Karića, recimo iz ekipe Sarajevo osiguranja, sasvim sigurno jedan od dobrih majstora maloga nogometa. Zanimljivo je, od četvrtog dana takmičenja za diskoteku Chanel su nastupila i trojica igrača iz Srbije. Prekršao je sad diskoteke Chanel. Trojica je igrača iz Srbije koji su nastupila na evropskom prvenstvu za tu selekciju. Slobodan Janjić, jedan od majstora malog nogometa ili futsala, svojim golovima, sa svoje dva gola je, slobodno možemo reći, u polufinalu ekipu diskoteke Chanel doveo do same završnice. Kozina, lijepo pitom za Omerdića, ali brani ovo Omer Begović. Bahrudin Omer Begović, dobro poznato ime sa malo nogometnih terena. Evo još jedne njegove odbrane nakon šuta Mahira Karića. Do posljednjeg mjesta ispunjena dvorana Mladost.
u ovih proteklih 5 dana preko 10.000 posjetitelja sasvim sigurno je došlo gledati i pratiti jedan od najjačih turnira u regiji. Prošlo je već 5 minuta igre. Sarajevo osiguranje diskoteka Chanel, rezultat je 0-0. Finale malog nogometnog turnira Visoko 2010. Nije prošlo ova finta Lokmera, evo prilike za kontru, Omertić. Lopta na stranu, šta je sada Mirza Đapić promašio? Evo sada i ovacija prisutnih gledatelja za aktere ovog meča. Kozina, Mirza Đapić, Omerdić ima priliku da ostavi tu loptu, ali Kozina nije sada podesio nišarske sprave. Ostaje 0-0. Sarajevo se granje diskoteka Chanel u finalu 7. pored tradicionalnog novogodišnjeg turnira Visoko 2010. Harba, Lokmer, pa tamo Đuderija. Lokmer malo čas je bio sa loptom, igrač sa brojem 6 Kahveđić, žali se Omer Begović na ozljedu. Bahrudin Omer Begović, golman diskoteke Chanel, evo sada sudijskog timeouta. Treba reći da je generalni pokrovitelj ovoga turnira načelnik općine Visoko Muni Balibegović, evo već drugu godinu za redom i ljudi iz općine prepoznaju kvalitet. Dakle, sponzori su ovoga sportskog događaja. Tu naravno još ima nekoliko privatnih preduzeća koja su sponzorisala ovaj turnir, a treba reći da će i organizatori dodijeliti nagrade najboljim pojedincima u poluvremenu ove finalne utakmice. I to će nagrada za najboljeg golmana, strijelca i igrača. Biće tu novčane nagrade, ali biće i boga mi nagrade u vidu sportske opreme, jer firma Repliko, koju čiji je vlasnik Irfan Recepagić, menadžer Edina Džeke, donirala je zaista lijepe dresove, odnosno sportsku opremu za ova tri najbolja pojedinca turnira golmana, strijelca i igrača. Zaista riječ je o vrhunskoj sportskoj opremi Čivova. Dakle, oni golman, strijelac, igrač turnira će pored novčane nagrade dobiti i ove prigodnu sportsku opremu. Evo, izgleda da Bahrudin Omer Begović neće moći nastaviti utakmicu, da će mjesto među stativama zauzeti Dženan Muminović. Kada pominjemo ovo ime, svakako nam na um padne odmah naumpadnu nam borlačke vještine. Međutim, oni koji prate sport znaju da je Dženan Muminović svoju karijeru najprije započeo kao vratar i jedno vrijeme čak proveo u Visočkoj Bosni kao treći golman. Zanimljivo je na pripremama, u toku jedne priprema čak je i bio zadobio jednu neugodnu ozljedu Dženan Muminović, koji je to, može se pohvaliti da je bio član one sjajne generacije Visočke Bosne. Ipak sve je u redu sa Omerbegovićem, nastavit će ovaj susret, iako po mom skromnom mišljenju ta lijeva noga će mu biti veliki problem, hendikep predstavljati u nastavku ovoga meča. Do kraja prvog poluvremena ostalo još nekih 8 minuta i 20 sekundi. A sa ovacijama je dočekan
Nijazmol Ahmetović Cuni, igrač diskoteke Chanel, koji svojim lucidnim potezima i golovima zadobio simpatije visočke publike. Harba, treći prekršaj Sarajevo osiguranje. Treći timski prekršaj, s druge strane diskoteka Chanel ima jedan prekršaj na svome kontu. Dakle, Industrija Mesa Semiće u utakmici za treće mjesto savladala ekipu Biosa nakon penala 14-13, u regularnom dijelu bilo je 2-2. Da vidimo žuti karton za Omerdića. Emin Omerdić prošle godine bio najbolji igrač malo nogometnog turnira. Mula Ahmetović će izvesti ovaj slobodan udarac. Harba izblokiran. Omer Begović. Biće samo lopta za vratara Elbisa Šabića. Omerdić. Karić. Bahir Karić. Zaustavljen. Sada pogriješi Mula Ahmetović. Omerdić. Omerdić. Bajros Pahić. Ovo je sada možda i bio prekršaj, ali Riđalović nije ništa pokazao. Pridigao se odmah Bajros Pahić. Mula Ahmetović. Lokner. Nije prošla ova akcija. Karić. Prolazi Karić. Sjajno. Omerdić. Karić. Evo gola. Mirza Đakić. 1-0. Ali sve je napravio Mahir Karić. Zatim Omerdić ostavio. Odigrao dupli pas sa Karićem i na drugoj stativi slobodan sam Mirza Džafić. Minuta je 9. 1-0 za ekipu Sarajevo Sugranja. Do kraja prvog polovremena ostalo još 6 minuta. Biće aut za diskoteku Chanel. Još jedna akcija koja je zaustavljena. Spahić, Omerdić. Sam je tamo Karić, nije ga vidio. Kozina. Sada je Kozina. Možda trebao loptu tu dati za Karića. Ipak odlučio se za šut. Lokner. Mula Ahmetović. Tamo je sa loptom bio Džuderija. Odnosno ipak Kahveđić, oprostite, igrač sa brojem 6, Nermin Kahveđić.